Prema zvaničnom kursu Narodne banke Srbije, 1 evro danas košta 117,11 dinara, 1 dolar 109,27 dinara. Cena pšenice na Novosadskoj produktnoj berzi iznosi 21 dinar po kilogramu bez PDV-a, kukuruza 18,83 dinara bez PDV-a, a soje 55 dinara bez PDV-a. Cena nafte na međunarodnom tržištu pala je 0,85%, pa barel košta 82,96 dolara. Vozače danas očekuju bolji uslovi za vožnju, ali i moguće gužve na putevima zbog završetka uskršnjih praznika, pa se savetuju oprez i strpljenje, stoji u saopštenju Automoto saveza Srbije. I dalje postoji opasnost od odrona koji su učestali nakon kišnih dana. Na graničnim prelazima sa Mađarskom i Severnom Makedonijom putnička vozila zadržavaju se do 60 minuta. Za teretna vozila nema dužih zadržavanja. U Srbiji danas pretežno sunčano i toplo, posle podne i uveče prolazno umereno na oblačenje, prvo na zapadu i severu Srbije. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni, najniža temperatura od 6 do 15, najviša dnevna od 25 do 28 stepeni.